povodom besplatnih pregleda koje organizuje Ministarstvo zdravlja. Na jučerašnjem sastanku smo dobili zvanične obrasce sa grbom Ministarstva zdravlja koje će popunjavati naši lekari i gde će biti evidentirani svi nalazi. Glikemija, tenzija, EKG nalaz, nalaz i mišljenje lekara. Pored tih stvari imamo novinu, to je da će svima biti urađen skrining za rizik od dijabeta. Takođe će na osnovu parametara upitnika koji je uradio Medicinski fakultet u Beogradu, gde ima 8 pitanja, biti predviđen verovatnoća rizika za pojavu dijabeta u narednom periodu. Na osnovu tih nalaza pacijenti, odnosno građani, dobiće informacije o daljem tretmanu, daljem postupanju. I još jednom da ponovim i da pozovem građane da slobodno mogu da dođu. Znali su svi da mogu i da pozovu da bi organizovali svoje vreme u zavisnosti od svojih obaveza. Međutim, nezavisno toga, u nedelju svako ko je zainteresovan može da dođe da proveri ove osnovne analize i ovaj cilj skrininga da što veći broj ljudi dođe. Na osnovu analiza koje naknadno budemo uradili, dobili smo instrukciju svim pacijentima koji imaju neki zdravstveni problem, bit će po ubrzanom postupku organizovana dodatna ispitivanja, dodatni pregledi u cilju blagovremenog postavljanja dijagnoze i uključivanje adekvatne terapije.